Poštovani predstavnici medija, otvaram preskonferenciju Demokratske Crne Gore. Na preskonferenciji će govoriti poslanici gospođa Zdenka Popović i gospodin Momo Koprivica. Tema preskonferencije je prezentacija prvih rješenja za fer, slobodne i poštene izbore. Nakon izlaganja imat ćete priliku da postavite i pitanje. Gospođo Zdenka, izvolite. Ako analiziramo vrijeme održavanja lokalnih izbora u Crnoj Gori u posljednjih 4 godine, zaključujemo da građani izlaze na birališta na svakih nekoliko mjeseci. Tako su lokalni izbori u Tivtu održani 14. aprila 2016. godine. Nakon 6 mjeseci održani su izbori u Budvi, Kotoru, Andrijevici i Gusinju, nakon 5 mjeseci u Nikšiću, nakon 2 mjeseca u Herceg-Novom, nakon 6 mjeseci u Mojkovcu, Cetinju i Petnici i Tuzima, nakon 3 mjeseca u Beranama i Ulcinju i odmah 3 mjeseca potom i u Podgorici, Pljevljima i Bijelom Polju i u ostalih 9 opština u Crnoj Gori. Kao što je poznato, razdvajanje lokalnih izbora u Crnoj Gori osmišljeno je u političkoj kuhinji Demokratske partije socijalista sa ciljem obezbjeđivanja prohodnosti izbornih manipulacija i usmjeravanja državnih resursa u punom kapacitetu prema jednoj ili nekoliko opština. Demokratska partija socijalista je sračunato da odvoji lokalne izbore za pojedine opštine ili grupe opština i da na taj način može nesmetano da usmjeri isključivo na te opštine i na te opštine, dakle kompletan državni aparat, uticaj medija, ministarski aktivizam i da na taj način presudno utiče na izbornu volju građana. Ovakav pristup je nedopustiv iz više razloga. Prije svega, budžet se opterećuje bespotrebnim višemilijonskim troškovima koji mogu da se usmjere u socijalna davanja ili infrastrukturne projekte. Također, na taj način se društveni život u zemlji održava u konstantnoj izbornoj atmosferi, čime je opterećen veći dio informacija u medijima, što direktno utiče na potiskivanje u drugi plan životnih tema i usmjeravanje pažnje prema ekonomskim, privrednim, kulturnim i drugim pitanjima. Ako, pored iscjepkanih lokalnih izbora, dodamo redovne parlamentarne i predsjedničke, može se zaključiti da se Crna Gora svakog dana nalazi u stanju predizborne kampanje. Ovakav model, koji je sračunato organizovala Demokratska partija socijalista da nadomjesti manjak glasova u opozicionim opštinama, poguban je po opoziciju i ovoj tezi ide u prilog činjenica da je opozicija na posljednjim izborima koji su održani na teritoriji cijele Crne Gore imala više glasova od Demokratske partije socijalista i koalicije u Podgorici, Pljevljima, Žabljaku, Mojkovcu, a na rascjepkanim lokalnim izborima Demokratska partija socijalista u istim opštinama pobjeđuje opoziciju. Dakle, iz ovih primjera potpuno je jasno zbog čega Demokratska partija socijalista insistira na lokalnim izborima za pojedine opštine, odnosno grupe opština. Što smo dalje imali kao posljedicu? Uzmimo, na primjer, prijestolnicu Cetinje. U prijestolnici Cetinje upisano je 14.168 birača, raspoređenih na 39 biračkih mjesta. Kada su izbori organizovani samo u jednoj opštini, svaki funkcioner Demokratske partije socijalista sa državnog nivoa preuzima jedno biračko mjesto, a svaki lokalni funkcioner preuzima obavezu da prati najviše 100 birača. Funkcioner sa državnog nivoa koji je preuzeo jedno biračko mjesto i lokalni funkcioner koji je preuzeo 100 birača u toku izborne kampanje bavi se isključivo tom ciljnom grupom. U toku izborne kampanje i u takvom stanju svaki funkcioner koristi na nezakonit način budžetska sredstva kako bi uticao na volju birača koju je on preuzeo. To radi jednokratnim socijalnim davanjima, rešenjem pitanja infrastrukture, partijskim zapošljavanjima, ucjenama poslom birača i članova njegove porodice. Kada okončaju prvi krug napada na volju građana na navedene načine, odrede drugu ciljnu grupu birača, pa utiču novcem iz crnih fondova. Organizuju mrežu otkupnih stanica u kojima se kupuju lične karte, odnosno daje novac za glas. Članovi biračkih odbora iz Demokratske partije socijalista
posjeduju spiskove sigurnih glasača i iste prate tokom izbornog dana. U određeno vrijeme pravi se presjek ko nije izašao na birališta i javljaju mini izbornim štabovima. Tada funkcioneri sa aktivistima kontaktiraju birače i vrše pritisak na njega, odnosno odlaze na adresu birača i uslovljavaju ga da izađe i glasa Demokratsku partiju socijalista, podsjećajući na učinjeno ili dodatno ucenjujući poslom ili nudeći dodatni novac. Praćenje izlaznosti birača, Demokratska partija socijalista i njihovi članovi biračkih odbora obavljaju nezakonito dvostrukim spiskovima, korišćenje mobilnih telefona i postavljanje mini štabova neposredno do biračkih mjesta. Od birača na koje se uticalo novcem, ucjenama ili na drugi način traže dokaz da su glasali Demokratsku partiju socijalista, a to rade na različite načine. Insistiraju da birač mobilnim telefonom fotografiše listić, da Demokratsku partiju zaokruže kvadratom ili trouglom određene boje, da olovkom zaokruže jedno određeno slovo u nazivu partije. Takođe, jedan od načina je otvaranje glasačkih listića onome koji je ispred Demokratske partije socijalista zadužen za cijepanje kupona ili nedovoljno previjanje listića tako da se vidi na poleđini koga je glasao. U potpuno organizovanoj kriminalnoj mreži Demokratska partija socijalista angažuje sumnjiva lica za zaštitu, izvođenje prljavih poslova i prenos novca iz crnih fondova, pa su takva lica na posljednjim izborima primijećena i snimljena u fantomkama. Takođe, sa auta u državnom vlasništvu na dan izbora se skidaju registarske oznake, kao i sa privatnih koji odrađuju prljave poslove kako bi se tragovi u potpunosti uklonili. Nastavit će moj kolega Momo Koprivica. Zahvaljujem. Kao što ste čuli, sve ove okolnosti i sve ove pojave su, pored ostalog, moguće i zbog razdvajanja lokalnih izbora i zbog tog cjepkanja lokalnih izbora u Crnoj Gori. Shodno tome, Demokratska Crna Gora nudi rješenje bez čijeg ispunjenja nema sveobuhvatnih izbornih reformi, a to su generalni lokalni izbori koji bi se održali u jednom danu. Ovo rješenje je ugrađeno i u briselski plan koji je pod pritiskom međunarodne zajednice i prihvatio DPS. Takođe, odmah da saopštimo da za demokrate nije prihvatljivo rješenje, odnosno predlog DPS-a koji je plasiran izvještajem kvaziradne grupe broj 1, koja je inače radila bez učešća opozicije, a to je da svi lokalni izbori se održe tek 2022. godine. Kao što smo više puta rekli, rješenja Gvozdenovićevog odbora mogu oni ponijeti na kongres i ništa više od toga. Datume izbora niko neće nametati, a naročito ne oni koji organizuju njihovu krađu. Te stoga datum izbora trebaju biti stvar političkog konsenzusa i predlaganjem istih treba da se bavi Odbor za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva. Čemu će doprinijeti rješenja demokrata o održavanju lokalnih izbora u jednom danu? Prvo, kada se izbori održavaju u jednom danu u 25 opština u Crnoj Gori i na 1141 biračko mjesto, DPS nema dovoljno funkcionera sa državnog nivoa da iste rasporedi po biračkim mjestima, te na taj način koncipira kompleks pritisaka izbornih krađa, te u tom slučaju jedan funkcioner mora pratiti oko 50 biračkih mjesta, a lokalni funkcioner najmanje 10.000 birača. U tom slučaju DPS nema nikakvu kontrolu nad izbornim procesom, niti nad biračima. Drugo, kada se izbori održavaju u svim opštinama, DPS neće moći da ministre, direktore i druge državne funkcionere koncentriše na jednu opštinu, kako bi vršili enormne izborne zloupotrebe, a o čemu svjedoče brojni primjeri u prethodnom periodu. Dalje, spriječit će se prepisivanje birača iz jedne u drugu opštinu u međuizbornom periodu, čime DPS manipuliše i osigurava trijumf u manjim opštinama, naročito manjim opštinama kao što su Andrijevica, Šavnik, Žabljak i tako dalje. Zatim, smanjit će se u najvećoj mogućoj mjeri uticaj i kontrola birača, što je DPS postizao smanjivanjem ciljne grupe kroz model razdvajanja izbora. Kada se izbori za 25 opština održavaju u jednom danu, državni funkcioneri su fizički onemogućeni da utiču na grupu birača na koju su uticali kada se izbori održavaju u samo jednoj opštini. Dalje, eliminisat će se mogućnost da DPS ministre, direktore i visoke druge funkcionere imenuju u biračke odbore kao ljude koji će neposredno uticati na prekrajanje volje birača.
DPS je svjestan da ovakvim rješenjem koje su demokrate ugradile u briselski plan gubi i da će mu to nanijeti ogromnu štetu. Pa je posljednjih dana agresivno putem svojih oglasnih tabli, prvenstveno pobjede, angažovao prepaid stručnjake. Tako prednjače DPS naslovi kako je model izbora u jednom danu neustavan, suprotan Evropskoj povelji o lokalnoj samoupravi, što je sve netačno, i kako to ne podržava međunarodna zajednica. Samo nekoliko dana nakon toga stigao je odgovor međunarodne zajednice. Komesar Johannes Hahn je jasno saopštio da ne samo što podržava model lokalnih izbora u jednom danu, već ga i promoviše. Sa demokratama nema pogađanja. Lokalni izbor u jednom danu su rješenje oko kojeg nema pregovora. Kao ozbiljan i odgovoran politički subjekt, danas smo Odboru za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva dostavili predlog mogućih normativnih rješenja i kako da se to veoma važno političko-institucionalno pitanje razradi kroz odgovarajuće pravne mehanizme. Jedan od zahtjeva koji sadrži briselski plan demokrata, a koji je ugrađen u odluku o obrazovanju Odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva, uobličili smo u odgovarajući zakonski tekst. Lex specialis o održavanju generalnih lokalnih izbora za skupštine svih jedinica lokalne samouprave u Crnoj Gori u istom terminu. Pripremljenim tekstom koji ćemo predložiti Odboru za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva uređeni su i pravni mehanizmi koji treba da obezbijede. Kao prvo, da se prvi naredni generalni lokalni izbori za skupštine svih jedinica lokalne samouprave održe u istom terminu. Kao i da ovaj princip održavanja generalnih lokalnih izbora za skupštinu opština u Crnoj Gori u istom terminu važi i za sve buduće lokalne izbore u Crnoj Gori. Drugo, na svim generalnim lokalnim izborima odbornici bi se birali na mandatni period od 4 godine. Treće, izuzetak od izbora na 4-godišnji mandatni period bio bi samo za lokalne izbore u onim jedinicama lokalne samouprave u kojim je tokom trajanja 4-godišnjeg mandata odbornika došlo do skraćenja njihovog mandata ili do raspuštanja skupštine jedinice lokalne samouprave, što su, kao što je poznato, pravne pretpostavke za raspisivanje izbora u toj jedinici lokalne samouprave, odmah nakon skraćenja mandata ili raspuštanja skupštine opštine. U tim situacijama bi se za te jedinice lokalne samouprave raspisali prijevremeni lokalni izbori za izbor odbornika za skraćeni mandatni period, koji odgovara isteku 4-godišnjeg mandata skupštine opštine, čiji su odbornici izabrani na istovremeno održanim generalnim lokalnim izborima u Crnoj Gori. Ovo rješenje je nužno kako bi se čuvao kontinuitet istovremenog održavanja generalnih lokalnih izbora u Crnoj Gori za svaki naredni 4-godišnji mandat. Četvrto, u cilju obezbeđivanja punog legaliteta skupštinama jedinica lokalne samouprave izabranim na prvim narednim generalnim lokalnim izborima, razradili smo i predvidjeli odgovarajuća zakonska rješenja za specifične slučajeve na koje će se naići i koji se mogu pojaviti u pojedinim jedinicama lokalne samouprave. Zato je zakonski normirano da se u jedinicama lokalne samouprave u kojim bi mandat skupštini jedinice lokalne samouprave trajao kraće od 3 godine, računajući u odnosu na dogovoreni termin održavanja generalnih lokalnih izbora, održavaju lokalni izbori saglasno zakonu, s tim što bi se odbornici birali sa skraćenim mandatom koji bi isticao sa terminom održavanja generalnih lokalnih izbora. Da se također u jedinicama lokalne samouprave u kojim bi 4-godišnji mandat istekao prije termina održavanja generalnih lokalnih izbora održe i lokalni izbori saglasno zakonu, s tim što bi se odbornici birali sa skraćenim mandatom koji bi isticao sa terminom održavanja generalnih lokalnih izbora. Međutim, izuzetak u odnosu na prethodne slučajeve predviđene za jedinice lokalne samouprave u kojima mandat skupštine ističe u roku koji je za manje od godinu dana kraći u odnosu na dogovoreni termin održavanja generalnih lokalnih izbora. U tim slučajevima se ne bi organizovali lokalni izbori, već bi postojeći saziv skupština vršili mandat do izbora novog saziva na prvim generalnim lokalnim izborima u Crnoj Gori. Kada je u pitanju trajanje mandata predsjednika opština, gradonačelnika glavnog grada i gradonačelnika prijestolnice, zalažemo se za rješenje da skupštine u svim jedinicama lokalne samouprave u Crnoj Gori izabrani na prvim generalnim lokalnim izborima budu u poziciji da odmah nakon konstituisanja biraju nosioce izvršne funkcije u svojoj lokalnoj zajednici. To podrazumijeva rješenje da svim predsjednicima opštine i gradonačelnicima u Crnoj Gori mandat traje do izbora novog predsjednika, odnosno gradonačelnika,
nakon konstituisanja novog saziva Skupštine jedinice lokalne samouprave. Ova predložena normativna rješenja su u skladu sa Ustavom i Europskom poveljom o lokalnoj samoupravi. Da dodam, ovdje se radi o zakonu kojim se uređuje izborni sistem, izborna materija, te se shodno tome on ima usvajati u Skupštini dvotrećinskom većinom svih poslanika, što garantuje zaštitu i opšteg društvenog interesa, a svakako i cjelokupnih opozicionih interesa. Ovo je samo jedno u nizu rješenja koje će demokrate dostaviti u cilju sveobuhvatne izborne reforme. Počeli smo borbu za prve fer i slobodne izbore i dovešćemo je do kraja. Na narednoj preskonferenciji prezentovat ćemo i druga rješenja koja su pripremile naše radne grupe za izborno zakonodavstvo i to ćemo postepeno činiti u kontinuitetu i time pokazati naš odgovoran i ozbiljan pristup traganju za rješenjima kako bi se obezbijedila sveobuhvatna reforma izbornog i drugog zakonodavstva u Crnoj Gori. Da, Crna Gora. Da, Evropa. Da, sloboda.